Aleksandar Dragović je u subotu uveče zvanično odigrao posljednji meč u dresu Crvene zvezde. Emotivno se od navijača oprostio podno severne tribine, a kasnije i tokom slavlja na Kalemegdanu. Na upravi Crvene zvezde je da sada pronađe idealnu zamenu za kapitena. Prvo ime koje pominju ruski mediji jeste reprezentativac Srbije, Srđan Babić. Banja Lučanin ima ugovor sa Spartakom iz Moskve do 2026. godine, ali izgleda da novi trener moskovskih crveno-belih Dejan Stanković ne računa na njega. Nije uspeo popularni Babara da se nametne kod legendarnog Dekija u drugom mandatu na Marakani. To i jeste problem, Srđan Babić se u 2 mandata na stadionu Rajko Mitić nije nametnuo prvo tadašnjem i sadašnjem treneru Vladanu Milojeviću, a potom i Dejanu Stankoviću. Zato je veliko pitanje želi li sam reprezentativac Srbije po 3. put na Marakanu gde se fudbala nije naigrao. Također, Srđan Babić ima određene ponude iz Saudijske Arabije gde bi mogao da završi sva egzistencijalna pitanja.